بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je Ebu Daudova zbirka hadisa, 123. poglavlje, četvrti tom ili četvrta knjiga iz prevoda značenja o čovjeku koji iznajmi svoju životinju za pola udjela ili udio, a 2676. rivajt od Vasila Ibn Al-Eskar kaže, prilikom pohoda na Tebuk, Allahu poslani sallallahu alaihi wasallam je pozivao, ja bijah kod svoje porodice i kada sam došao, prvi ashabi su već bili izašli. Pođuh Medinom i uzvikivah, ko sa sobom uzme jednoga čovjeka, imat će udio. Čuši to, neki ensarijski šeh upita, imat ćemo udio i ukoliko na svoj jahalici povedemo još jednoga čovjeka i njegovu hranu. Da, rekoh, putuj uz bereket uzvišenog Allaha, kaza on. Pošao sam sa najboljim drugom. Allah nas je opskrbio plijenom. Ja sam dobio mlade deve i povedo ih sa sobom sve dok ne dođu do njega. On izađe i sjede na zadnji dio sedla svoje deve, kaza, vodi ih naprijed, ove mlade deve su ti počast, one su tvoj udio u plijenu. Rekoh, uzmi te deve, bratiću moj, mi smo mislili na drugi tvoj udio. Ovo je znači što se tiče ići u pohode i pomagati drugima, zato svakako ima nagrada. Ovo je ocijenjeno kao hasen, ovo još zabilježio i Bejhek i tako dalje. Bilježi također i Taberani. I vidimo kako su to bili dobri ljudi, ashabi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Znači, posebnost njihova je dokazana da su bolji od ostalih ljudi i od ostalih ashaba. Pa sam držao ciklus predavanja o posebnostima, znači i Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i posebnosti ashaba i posebnosti šarijata Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i tako dalje. Znači, ashabi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem bolji su od ashabu Isa, bolji su od ashabu Musa, bolji su od ashabu Ibrahim, bolji su od ashabu Nuh i tako dalje. I to je sasvim jasno, jer znamo da je Ebu Bekr radijallahu anhu bolji od ostalih, jel? Ljudi odmah je iza poslanika i tako dalje, jel? Ovi muslimani. I navodio sam normalno u tome ciklusu predavanja dokaze za to što tvrdim, jel? To je poznato kod muslimana i to je od klasične literature, znači ono što se maltene ne može zaobići. To isto ko što se piše u knjige o namazu, o postu, o hadžu, o tevhidu, tako se isto piše o posebnostima Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i posebnostima Kur'ana i ashaba i šerijata zadnje objavljenog i tako dalje. O vezanome zarobljeniku od Ebu Hurere da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, naš uzvišeni gospodar je zadivljen ljudima koji su lancima dovedeni u džennet. Ovdje je znači, kao i obično, komentarisao sam šta znači riječ ovo zadivljen biti, kako zadivljen biti, isto tako kako se ljudi nečemu čude, u stvari, to je od divljenja, tome i tako dalje, jel? Pa ovo, znači, ađibe, na to se odnosi riječ. Ovo je sa isnadom koji je sahih, koji je, znači, vjerodostojan, bilježi ovo još imam Ahmed. Kako u lancima, pa nevjernici došli da čine najgora zlodjela. Znači, oni već mušici kafiri i onda borba protiv islama i muslimana, to je najgora vrsta nevjerstva, paganska, paganstva, satanizma. To je gore od obožavanja šeitana, obožavanja kipa. Jer to šteti samo njemu. Dok ova borba, znači, napada umet, napada muslimane i tako dalje. Pa, ovi nevjernici budu uhvaćeni, budu zavezani, jel? I onda kasnije prihvate islam. I radi toga odu u dženet. Znači, oni došli da ubijaju, da kolju, da siluju i budu poraženi i budu poniženi, pa onda budu i upućeni i uzdignuti i postanu braća sa tim muslimanima, ljudima i ne idu nikad u džehennem, a odu u džennet vječno i za uvijek. Isto tako, ovo su bili, znači, na primjer, ratni zarobljenici. O njima se isto govori.
A isto tako može značiti, imaju neki znači, učenjaci i komentar i mišljenje ili interpretaciju da se to odnosi i na muslimane ili samo na muslimane, znači koji su uhapšeni, ufaćeni ili u lancima i onda budu znači ili ubijeni u takvom stanju ili umru, znači dok i drže nevjernici, tako. Znači može se odnositi i na jedne i na druge. To bi bio najbolji stav, najbolje mišljenje, Allah najbolje zna. Što tiče rivajta, rekli smo, ocjenjen kao sahih, a bilježi ga još i Buharija. Dalje, od Džunduba, Allahu poslani sallallahu alejhi ve sellem je poslao Abdullaha ibn Galiba Elejsija na čelu jednog odreda, među njima sam bio i ja, ili među njima sam i ja bio, naredio im je da napadnu plene Benul Muleve u Kedidu. Izašli smo i kada smo stigli u Kedid, setu smo El Harisa ibn El Berca Elejsija, te ga zarobismo. On reče, pošao sam da primim islam. Pošao sam Allahom poslaniku, sallallahu alaihi ve sellem. Rekao smo mu, ukoliko primiš islam, neće ti puno nauditi to što smo te vezali dan i noć. Znači, samo što si bio zavezan dan i noć, nećeš biti mučen, maltretiran, ništa. Samo te zavežemo da se ispostavi, da se vidi, znači, ko si. Ako si stvarno iskreno pošao, neće ti neškoditi to. Kaže, međutim, ukoliko budeš izašao radi nečega drugog, ispitat ćemo te, onda ćemo te čvrsto vezati, te ga svezasmo. Tiče ovoga rivajta, ocjenjen je kao daif, kao slab, ali se po ome znači radi. A ovo onda i nije hadis, samo se spominje da ide ovaj, da primi islam. Znači ne mora primiti islam direktno od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, niti ga mora sresti. Nije to bio uvjet i uslov, ali ovaj hoće izgleda navodno da to obznani, da pred njim primi islam i tako dalje, da sretne njega i tako dalje. Uglavnom, rivajt ko rivajt, ocjenjen je kao daif, kao slab. Bilježi još ima Mahmedovo. E sad, bilježi se u nekim sirama kod Ibn Hišama, ali zato mora znači, da postoje isto rivajt. Ne može se čitati ni samo sira i ovo ti historijati bez da ima rivajt za lanac prenosilaca, zato jel? Ne koristiti to, nije to nikako znanje. Uglavnom, ovako će se sigurno postupiti, neće se vjerovati, samo ti neko kaže, pogotovo u ratu i tako negdje. Nose oružje ovo, onda kaže, primam islam i to. Ne može odmah tako mu se vjerovati. Kaže, to jeste, mislili smo da će onaj koji na svojoj jahalici povede jednoga borca imati udio u nagradi, a ne udio u ratnome plijenu, ono što se malo prije spominje, a ima svakako udio u ratnome plijenu. Jel? Kaže, ovo se odnosi na ljude koje je muslimanska vojska zarobila kao nevjernike i u lancima ih odvela ili dovela kao svoje roblje, onda su primili islam i zaslužili dženet. Da nisu bili zarobljeni, možda ne bi ni primili islam, niti bi vidjeli dženet. To je za ono jeli, vezanje, a eto imaju neka druga mišljenja, znači. Ali možda je ovo jače, a mogu oba dva da znači, Allah najbolje zna. Dalje, dešava se isto, vidimo da neki nevjernički vojnici dođu napadnu islam i muslimane. Znači, to su najgori nemuslimani, teroristi, šeitani, kafiri, satanisti. I onda kad on prime islam, pa onda vidimo da nisu stvari primili islam. Oni tvrde da su primili islam, da im se sviđa islam, ovo ono, ali opet su u nevjerničkoj vojsci. Opet čine dijela otpadništva, terorizma i satanizma protiv islama i muslimana. Nisu oni muslimani, oni su kafiri. Oni misle da su muslimani ili žele tako da prevare muslimane. Ono, pretvaraju se kao i mi smo muslimani, nismo mi protiv vas, nego proti terorista, pa drže muslimane u logoru, siluju, muče žene i djece, ubijaju, siluju, razvaljuju džamije, vidjeli smo dođu sa tenkom pred mesdžid, dopale raketama i granatama i ubijaju ljude unutra, doklanjaju, onda kaže, nismo mi proti vas, mi proti terorista. Lete one bespilotne letelice, pobiše sve ljude, potamaniše, kaže, nismo mi proti vas, mi smo proti terorista. Kradu i metak, zaustavljaju tamo, maltretiraju, muče, proganjaju te, kradu organe od muslimanske djece i opet kažu nismo mi protiv vas, mi smo protiv terorista. Pokradu ti sav imetak, napadnuti zemlju, okruže godinama, bombarduju i znači prepišu to na sebe, proglase svojom državom i onda kažu nismo mi protiv vas, mi smo protiv terorista.
I onda pokradu muzeje, pokradu sve što imaju muslimani, da se u njihovim zemljama nalaze neki stari primjerci Kur'ana i tako dalje. Popljačkaju sve, pokradu i onda kažu nismo mi protiv islama i protiv muslimana, mi smo protiv terorista. I sve tako. I zato proklet bio ti i babo, ti mater, i raspali se od raka i poniženi bili na dunjaluku i na hiratu i nek na vas padne i Allahovo prokletstvo i prokletstvo meleka i svi ljudi, vi koji vjerujete u te priče, koji samo posumnjate u to da možda u tom ima nešto. Vi ste teroristi, satanisti, šeitani, kafristi, ako su ti ljudi, ta bagra i ta pogan i ti džehennemski psi, ti teroristi, satanisti. To vjeruješ u to kao on je musliman u nevjerničkoj vojsi da ubija muslimane. I sad, naravno, on je bolji musliman, jel? Od ovih vamo učenjaka što je mučio, što je silovo, i od ovih ljudi što su ubijeni na namazu i tako dalje. I u drugim dobrim dijelima, navodno, sad je to bolji. Sad je to muslimana, ne smiješ ništa, rekao je la ilaha illallah, jel? E sad što čini kufr, širk, ubijanje muslimana i islama, to mu navodno ne poništava njegove riječi. Navodno, to je iskrenost, jel? To što sad on govori kufr jezikom i što čini kufr, širk, dijelima i što troši svoje vrijeme i što troši oružje i što vjeruje, znači, u to ubijanje i proganjanje muslimana, to neće poništiti navodno njegove riječi šehadeta, navodno. To tako vi neki šeitani kafiri vjeruju. Ti takozvani muslimanima te pogani koliko hoćeš. Vjeruju njima, a ne vjeruju nama. Ne vjeruju, znači, meni ovo ajti hadise što su ovdje snimene, što su pred tobom originalu, sa herekama napisani, sa prevodom značenja i još ti spominjem ocjene toga, što su bar jedan broj učenjaka rekao, ili više njih spominje, ocjenjuje. I to nije sad navodno, treba to da provjeriš, a vjeruješ kafiru kad ti kaže, kad je on primio islam, a u paganskim postrojbama, u šajtanskoj vojsci. Šta ćemo sa njim ajetima iz Kur'ana? Oni koji vjeruju, bore se na Allahovom putu. A oni koji ne vjeruju, bore se na putu taguta. U šajtanovo ime. U ime Sotone. To su satanisti, teroristi. Šta onda? Nije ni ajet, ni kur'anska sura, ni Kur'an nije dokaz nekim takozvanim muslimanima. To su satanisti koji se tekvire od početka do kraja. Od glave do pete. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu 2679. rivajet da je rekao, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prema Neždu poslao grupu konjanika, pa su oni doveli čovjeka iz plemena Benu Hanife po imenu Thumame ibn Usal, starješine, to je on bio starješina, znači jemame ili kralj su ga neki zvali, i vezali ga za jedan od stubova u mesdžidu, znači džamijskih stubova. Potom izašao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i rekao, Sumama, šta misli da ću raditi sa tobom? Znači, ovaj je bio iz Nežda, to je satansko mjesto, puno ovih poganih satana. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije htio da uči dovu za to mjesto. To jeste u Saudijskoj Americi, ovaj Nežd. To mjesto, jel? E sad, neki kažu ima Nežd u Iraku. Jeste, ima Nežd u Iraku. Ali tada kad su dolazili ovi i tražili blagoslov, nije Muhammed sallallahu alejhi ve sellem učio za njih za ovaj Nežd u Saudijskoj Americi, takozvanoj današnjoj. Jer tada nije još Irak bio oslobođen. Još nisu dolazili ove neždije iz Iraka. Ovo su bile ove arapske satane. Tamo su bile u to vrijeme, jel, ovi pagani tamo. Pa prema tome nije za njih dova isto učena. Ko što nije učena iz onaj tamo neždi. Pa fitna i pogan dolazi odatle i iz ovoga nežda iz onoga tamo. Evo vidimo desetinama godina. Pogan iračka i pogan saudijska. Vidimo. A što se tiče tih područja, stotinama godina, znači, od početka, od imama Malika, a još prije njega. Znači, on uzimo puno učio vjeru od Nafije, a Nafija učio od imama Abdullaha ibn Omera. Od njega učio vjeru. A Abdullah ibn Omer direktno svjedočio, znači, bio jedan od ashaba Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem. Pa to je najkraći lanac prenosilaca, najvjerodostojniji što ima. Znači, Abdullah ibn Omer od Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, Nafija od Abdullah ibn Omera, a ima Malik ibn Enes od Nafije. I pisao te hadise, zapisivao, ima ih u njegovoj muveti i tako dalje. Znači, najkraći, sad samo tri čovjeka u lancu prenosilaca, svi vjerodostojni, svi povjerljivi i tako dalje. Izvrsna memorija, odličan iman i tako dalje. Potvrđenost.
je li kod tih ljudi je poznata. Pa od imama, znači, Abdullaha ibn Omara spominje se za Iračan da su to nikakvi ljudi, ubili su unuka, kaže, ubili ste unuka Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i 70 članova, još su njegove porodice i to znamo, jel? Oni samo unuka spominje dovoljno i to. Kaže, i pitate me, može se ubiti komarac ili neka mušica. A koga ste ubili? Iračan. Pa onda ima mali koji tim Iračanima isto. Ma kaj to, ja njih gledam ko židovi kršćane, to je pogan. Ko što i dan danas ta pogan misli da su bolji muslimani ostali, protekvire sve. Navodno oni sad, šeitani kafiri bili, slijedili svoje pretke u paganstvu, pa onda sjedili i slijedili Sadama i onda bili uz NATO zajedno sa šijama protiv islama i muslimana i onda kad su ovi pobjegli, onda navodno sad su oni najbolji muslimani, sad će oni islam, onda i onda vidimo kako završiše i šta učiniše protiv islama i muslimana i tako dalje. Ta pogan zapare to za vlasti i svojih ludačkih prohtjeva i tako dalje. Uglavnom, pogan ta neždijska iz Saudijske Amerike i pogan ta neždijska iz Iraka je poznata. Sektaši najgori tamo što postoje u tim područjima odlate dolaze. Najgori novotari, najgori prevaranti i tako dalje. I ovaj bi zavezan u mesdžidu, znači u džamiji za jedan od stubova. Potom je izašao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i rekao: "Sumama, šta misli da ću uraditi s tobom?" Pošto ovaj bio terorista, satanista Sumama, on je ubijao muslimana i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je, znamo iz drugih rivajeta, dao naredbu gdje god da ga nađu da ga ubiju. Ne trebaš ga ni pozivati u islam, ratni je zločinac, ništa. Gdje god da ga nađeš da ga rokneš. Muslimani ga uhapsili, zarobili, nisu znali ko je on. Nisu znali. I onda kad je već doveden, neće sad da ga ubije kao ratnog zarobljenika. Jer nema ni to, jel? Kaže, mislim da ćeš raditi dobro, Muhammede, ako me pogubiš, pogubit ćeš uglednog čovjeka za koga slijedi krvarina. A ako se smiluješ, smilovat ćeš se zahvalan čovjeku, ako hoćeš i metak traži, dobit ćeš što budeš tražio. Znači, ovo sad, kad on dogovara, ne kaže on mi da je to istina. Znači, ovaj kad govori ko kafir, su mama, primit će on islam, jel? Ali prije toga, kad govori, sad govori ko kafir, tako da mi ne prihvatamo to što on sad kaže, niti mi moramo da vjerujemo na riječ, niti je to tako, niti je to dio hadisa, niti je to dio objave, što jedan kafir govori. To se spominje u jednome hadisu, znači jedan događaj, ali nije to objava. Nije rekao kafir objava. Kaže dalje. Allahu poslanje, sallallahu sallam, ga ostavi. Sutada ga upita su mama, šta misli da ću raditi s tobom? On ponovi iste riječi od juče i Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga ostavi. Narednog dana je kazao isto Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem i rekao pustite Sumama. Znači treći dan kaže pustite ga. Sumama je otišao do vrta nedaleko od mesdžida. Okupao se onda, ušao u džamiju, to jest u mesdžid i rekao svjedočim da je samo Allah Bog ili svjedočim da nema drugog Boga osim Allah i svjedočim da je Muhammed njegov rob i poslanik. I kaže dalje isto, citirao je cijeli hadis. Stiče ovoga rivajta, ocjenjen je kao sahih, kao vjerodostojan, ovo još bilježi i Buharija, bilježi i Muslim i tako dalje. Znači, ovo sam prije i detaljno svakako objašnjavao, jel? Muslimani, znači, nisu pravili zatvore, ni logore i tako dalje, nego u mesdžidu zavezan čovjek, zamisli. Opet mu je to počast, biti u mesdžidu zavezan, nije bačen tamo neko smeće ili u neki podrum tamo, niti je u logoru da ga muče, nego zavezan tu i gleda i sluša i Kur'an i muslimane kako dolaze i kako klanjaju, niko se nije rugao s njim, nikoga nije pljuvao tu, jeli, nije došao ni neki beduin da se pomokri po njemu i tako dalje. Nisu ga poližavali muslimani, nego je tu bio vezan i slušao je, puštan je bio da obavi veliku i malu nuždu i mogao je da spava, očigledno da se ne namuči i samo da ne pobjegne, znači, i da ne bi ubio nekoga i tako dalje. I onda, eto, biješe kako biješe. Ovo isto od posebnosti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da može da kaže pustite ga kasnije da promijeni odluku i tako dalje. Da da naredbu da se ubije pa onda da ga puste. Onda možda je saznao preko objave ili nešto da ovaj hoće da primi islam. Inače iz govora ovoga nema nikakve razlike. Ako tri dan prvi jedno kaže, pa drugi dan isto kaže, pa treći dan zašto ga pušta treći dan kad ga nije mogao pustiti drugi dan, kad ga nije mogao pustiti prvi dan. Znači imaju neke ovdje posebnosti, ima nešto od gajba što mi ne znamo. To se direktno vidi da mi ne vidimo, da mi ne znamo radi čega i kako. I ovako mi ne možemo postupati. Ne možeš ufati nekoga teroristu, satanistu
i tri dana ga ovako pitat i onda ga samo pusti i onda on ode da prima islam. Nema to, to nije propis, tako se ne radi, to je poznato. Nego ga razmijeni ga tamo. Prioritet je glavni, znači osloboditi zarobljene muslimane, mudžahide, borce. To jesu ono najbolji muslimani, svakako najviše su dali žrtvali, pa sad prioritet je da se oni oslobode. O ovome sam hadisu svakako govorio prije, puno i detaljno objašnjavao, ima više rivajeta, kažem, u nekim ima i malo drugačije da se spominje tekst nego ovdje. Znači, ono, prvo rekao, ako još, jeli, ubijaš, ja sam ubio, znači, pošto ubio muslimani i tako dalje, bio je ratni zločin, terorista, satanista, pa ako mu ubiješ, ubio sam i ja. Pa onda, ako hoćeš imetak, plaću, daću. A ako se smiluješ, ovo bit ću zahvalan. Pa onda, neki spominju, bazirano više rivajta, da je on sad i mijenjao, da je sljedeći dan rekao, nije spomenuo prvo ubijstvo, nego je prvo spomenuo pare. Pa onda treći dan, ono zadnje, rekao, ako se smiluje, znači da se isto ga primijetilo, da ono će da se promijeni. Ali treba nešto da kaže neko, pa da bar mi mogli uzeti u obzir njegovu tvrdnju, pa da tražimo dokaz za to. A ne, ako je isto ponavljao, ko što se vidi iz ovoga rivajta, ali ima malo drugčije od drugih. Tako da, ima tu dosta stvari. Isto ovdje, znači, da on za sebe rekao kao čovjeka koji ima zaštitu, jer on bio vladar ili poglavar, neki su ga zvali kraljem tamo toga područja. Sad nisu svi kralji, bogataši i tako dalje. 2680. rivajt od Jahja ibn Abdillaha ibn Abdirahmana ibn Sada iz Zurara, kaže, dovedeni su zarobljenici Bedra. Seuda bint Zema'a je bila u porodici Afre u šatoru njenih sinova Afra i Muaviza. To je bilo prije nego im je propisan hijab. Seuda je rekla, tako mi je Allaha, bila sam kod njih. Kada sam došla, rekoše, ovo su zarobljenici. Sad su dovedeni. Vratila sam se u svoj šator i u njemu zatekoh Allahov poslanika, sallallahu alaihi wasallam, i u uglu Ebu Jezida Suhejla ibn Amra, kome su ruke užetom od zada vezane. Kaže, potom je spomenuo cijeli hadis Ebu Davud, kad njih dvojica su ubili Ebu Džehla ibn Hišama, prišli su mu, iako ga nisu poznavali, ubili su ga u bici na Bedru. Znači, tačno, nisu ga poznavali. Pa kako su ga ubili, ako ga ne znaju? Pa zato su pitali ovoga muslimana jednog, znaš ti njega? Čuli smo da vrijeđa Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem. Pa je rekao, znam, to je taj. Hoćemo da roknemo toga Ebu Džehla. Znaš li ko je? Znam, en ona je tamo. I oni su ga ubili, znači, zadali mu smrtne rane sabljama svojim. Poznat je događaj, detaljno sam ga objašnjavao prije, ima dosta rivajta ili po ovome pitanju. I tako dalje. Stiče ovoga rivajta, ocjenjen je kao Hasan. Oni su ga, znači, smrtno ranili, a do kraja čega je, znači, još je u životu bio, ono, mislim, tehnički je bio, još diše, još živ, još je pričao, Abdullah ibn Mesud, on ga je, znači, do kraja čio, otkinuo mu glavu i tako dalje. Sad imaju rivajt koji spominje da je on otkinuo mu glavu i htio da je ponese, pa nije mogao, krmčina bila ogromna. Pa, pošto je bio tanke građe, Abdullah ibn Mesud, ima tamo ono Merivaj, da smo se smijali što imao tanke ove jeli, cijevanice ili mišiće, ove listove na nogama, što se kaže, ali je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da je to teže na sudnje dane od brda Uhuda, pošto je on poznati karija, poznati učenjak, poznati mudžahid, Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu. To je sasvim jasno. Pa u neki rivajet ne spominje da je, znači, zavezao da glavu i teglo i donio muslimane, evo vidite, to je taj faraon umeta, to je taj šeitan kafir. Jer ljudi vole da vide to, da saznaju, da budu ubijeđeni u svoju pobjedu. Da se ono ne govori samo, eto, mislimo, desilo se tako, da. Jer je poznato bilo i sa faraonom, ono, tijelo bilo sačuvano, da ga vide ljudi. Vidi toga, to je taj šeitan kafir, tvrdio je da je Bog. Evo ga ovdje, sad crkotina. Leži mrtav. Jer to znamo iz Kur'ana i sure Yunus. Da se vidi, da je bitno da se vidi, da se zna da je gotov taj tagut. Da je crkotina. Da nije Bog. Za one koji sumnjaju, za one budale koji misle da može neki bjednik, čovjek da bude Bog. Ali evo, sad kad je već tvrdio, kad su ga tako mnogi obožavali, tako ga smatrali, evo ga sad, crkvo, mrtav je. Nije Bog, znači. Ne može biti. Dalje, udaranje zarobljenika, kako bi se od njega iznudilo priznanje. Od Denesa radijallahu anhu kaže, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pozvao ashabe, te su se uputili na Bedr.
na polilištu zatekoše kurešijske deve i sa njima crnoga roba plemena Benu Hadžađ. Ashabi ga uhvatiš i pitaše gdje je Abu Sufjan. On reče, tako mi Boga, ja o njemu ništa ne znam. Znam da ovi Kureševići su otišli njemu susret. Među njima su Ebu Džehl, Utbe, Šeibe, dvojica Rebini, sinova i Umej ibn Halef. Kad im to reče, počeše ga udarati, pustite me, ne udarajte me, to jeste ne tucite me, reče on. Obavijestiću vas kada ga pustiš, on kazati, tako mi Boga, ja o njemu ništa ne znam. Znam da su ovi Kureševići došli njemu susret. Među njima su Ebu Džehl, Utbe, Šeibe, dvojica Rebini, sinova i Umej ibn Halef. Vjerovjesnik sa Allahom je u tome trenutku klanjao i to slušao. Pošto završi namaz reče, znači on je klanjao, sad ovi kar da je slušao to. Znači moglo se čuti ako ovaj derao se, ako je zbrka bila, inače kad se klanja ne slušaš šta se dešava. Jel? A ukoliko se klanjanje ovdje odnosi na dovu, znamo da može i to da bude, onda jel, to je još lakše onda čuti. Kaže dalje, pošto završi namaz reče onda, odnosi se ili na namaz ili na dovu, jel? Kaže, tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, kada vam kaže istinu, vi ga tučite, a kada vas slaže, vi ga ostavite. Ti Kureševići su došli da bi zaštitili Ebu Sufjana. Enes kaže da je Allahov poslanik s.a.v. tom prilikom rekao, ono je mjesto na kome će sutra poginuti taj, pa je spustio ruku na zemlju. Ovo je mjesto na kome će sutra poginuti taj, pa je spustio ruku na zemlju. Ovo je mjesto na kome će sutra poginuti taj, pa je spustio ruku na zemlju. Tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, svako od njih je poginuo na onome mjestu na kome je spuštena ruka Allahov poslanika s.a.v. Allahov poslanik s.a.v. je naredio, pa su za noge privučeni i bačeni u jamu iskopanu na bedru i u njoj zatrpani ti kafiri što su ubijeni od muslimana, ti teroristi, satanisti, mušici, kurejša i tako dalje. Ovi nevjernici su poznati za patnju i poznati da imaju metode mučenja i tlačenja muslimana, držanja u logorima i tako dalje. Ovo je jedino što se spominje da je rađeno i to što se ovoga tiče ocjenjeno je kao sahih, bilježi ima muslim. Jedino ovo znači i to opet nije Muhammed sasvim radio, niti je rekao da se to radi, nego su ovi uradili jel već prije toga, pa jedino znači ovo je to što ima. Jel? Ali inače, kako se oni ponašaju, ponašće se prema njima. Da ne misle oni sad da oni mogu nešto raditi, pa da će biti pušteni. Jel? Da ne misle da oni mogu nešto da čine, a da im se musliman neće osvijeti ako ih uhvate i tako dalje. Dalje, o sužnju, to jeste zarobljenom, o robu ili robinji koji bude primorava na isla. Pa nema prisile, uvjerio. Ovdje od Ibn Abasa da je rekao, jednoj ženi su umirala djeca, pa se zavjetovala ako bar jedno dijete ostane živo, da će ga učiniti jevrejem, znači židovom. Kada je jevrejsko pleme bilo Nadir prognano, među jevrejima bijahu sinovi nekih ensarija koji nisu primili islam. Ensari rekao se, nećemo pustiti našu djecu da idu sa njima, aludirajući time da će ih silom natjerati u islam, pa je uzvišen Allah objavio, vjeru nije dozvoljeno silom nagoniti, pravi put se jasno razlikuje od zablude. Ebu Davud kaže, Miklatu je žena koju umiru djeca, znači imaju neke paganske obrede, paganska mišljenja, paganska shvatanja, satanizam. Da ako ostane živo djete, da će ga učiniti čifutom. Znači, to je neka šajtanska inspiracija i tako dalje. S druge strane, to je poznato kod ovih naših komšija. Jeli, davaju muslimanska imena. Ne znači samo ono što je muslimansko, nego da ime Mustafa i tako dalje. Znači, što je još jedno od imena je Muhammeda, sallallahu selem. Daju taka, ono, baš imena za koja nema sumnje. Ahmed i tako dalje, Hasan i to. Zašto? Pa njihova djeca umiru. Pa kaže, vidimo, ova djeca muslimana ne umiru. Pa ako damo ime, znači, to je zabluda normalno. Ako daju ime, kaže, ostaće u životu. Nema veze, ali eto, desi se. I onda ostane u životu, onda kasnije vidiš kako se čovjek zove, pomisliš da nije musliman, ovo ono, ma nema veze s tim, nego, znači, umirala djeca i tako dalje. Ono, muslimani, muslimanke se peru, čiste, ne jedu krmetinu, oni zaraženu krmetinu pojedu sa trkinima ili piju alkohol i tako dalje i razbole se, rade dosta ovih zabranjenih stvari što ne rade muslimani, onda jeli, dijete povodom toga i umre i onda oni misle da je to do imena. Ako da ime, da će ostati život. Znači, to je prazna vjera, paganstvo i tako dalje. Evo, nema prisile da neko uđe, znači, u vjeru. Nema prisile na islam, ali ima prisile u islamu. Znači, ako si kriminalac, ako si zločinac, normalno da
te neće trpiti musliman, nego da ćeš biti kažnjen za zločin i tako dalje. Dalje, ovo ocjenjeno kao sahih, rekao, bilježi još i Nesai. Ove, znači, stvari, svako su pokuđene i zabranjene po islamu, što znamo, ovdje se odmah ne spominje, znači, ovome događaju. Ali imamo druge, znači, rivajte gdje Muhammed s.a.v. govori o ovakvim stvarima i tako dalje. Tako, odakle je sada meni, tebe, odakle mi znamo to. Znamo bazirano na drugim dokazima, na ajetima i hadisima, šta se može i šta je prava vjera i šta se smije slijediti, šta je halal, šta je haram i po pitanju davanja imena djeci. Znači, držao sam cikluse predavanja o tome kako i šta treba. Ovdje na kanalu postoji, znači, stotine predavanja o tome. O pogubljenju zarobljenika, a da mu se ponudi islam. Od Mus'aba ibn Sada, kaže da je prednji od Sada, kaže, kada je oslobođena Meka, Allaho poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je zajamčio bezbjednost svima osim četvrci muškaraca i dvjema ženama. Znači, svi su dobili amnestiju, svi su bili pomilovani. A to je označenje ovdje i bezbjednosti. Kaže, među njima je spomenuo Ibn Ebi Serha. Ibn Ebi Serh je bio skriven ili skrivao se kod Osmana, radi Allaho anhu. Kada je Allaho poslanik s.a.v. pozvao ljude da mu daju prisegu, Osman ga je doveo Allaho poslaniku s.a.v. i rekao, Allaho poslanik će prihvati prisegu od Abdullaha. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem podiže glavu i tri puta pogleda. Nakon svakog gledanja odbio da se sa njim rukuje. Znamo iz rivajeta, znači htio da ga musliman ubiju. To je znači znak. To je dovoljno bilo, znači neće da prihvati prisegu, roknite ga. Zašto da ga ubiju? Ovaj bio primio islam, bio musliman, pisao bi onda govorio da Muhammed se ne zna ništa nego što mu on kaže i tako dalje, kao što su oni drugi neki govorili. Pa se navodno pokaju, hoće sada ponovo primi islam. Kaže, rukova se nakon toga je treći put pogledao. Nakon toga se okrenuo sahabima i reče, zar nema među vama pametnog čovjeka koji bi trebao otići ubiti ovoga čovjeka čiju prisegu nisam želio prihvatiti. Znači to je, ne želim prihvatiti prisegu, ubite ga i tako dalje. Rekao se Allahu poslanče, mi ne znamo ono što u sebe kriješ, ali što nam nisi očima pokazao. Znači, ljudi se pravdaju, ljudi vole pravdanje za sebe. Kaže, mi ne znamo ono što u sebe kriješ. Pa on nije krio, znači. To je javno kad neće da prihvati prisegu. To je valjda treba od ovaj znak da bude. Kad tri puta odbija da prihvati prisegu čovjeka. To bi valjda trebao ili dva puta. A evo i tri puta. Kaže, rukova se nakon što ga je treći put pogledao. Znači, prvo tri puta, pa onda opet treći. Znači, eto. I tri puta su imali šansu, pa možda je zastao tako da nije onda... Nije teško shvatiti. Znači, može i tri puta da je pogledao, pa i posle trećeg puta, znači, nije odmah, recimo, nego mu pružio te kasnije ruku i pogledao ga ono, tako da može i tri puta da ga odbija, ali opet posle trećeg puta i prihvati, nije došlo do četvrtog, ali opet sa jednim, znači, vremenskom razlikom, što znači opet tri puta. Ovi kažu, mi ne znamo što kriješ u sebi. Pa ne krije u sebi. Pokazao je da neće prihvati prisegu. Ali oni su mislili, treba još neki znak, neki od njih. Kaže, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem, ne treba imati oko koje u sebi skriva jedno, a pred ljudima pokazuje drugo, reče Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Znači, ne treba da bude i da postoji taj znak što vi hoćete, što vi tražite i tako dalje. Ebu Davud kaže da je ovaj Abdullah bio Osmanov brat po mlijeku. A Velid ibn Ukve je bio Osmanov brat po majici. Na njemu je Osman primijenio šerijatsku kaznu kada je pio alkohol. Ovaj pijano bio. Znači, vidimo, znači, milost Allaha subhanahu wa ta'ala, što prihvata da taj čovjek može ući u islam. I milost Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a i poslanje od Allaha subhanahu wa ta'ala kao milost i svjetovima, i to znamo iz Kur'ana. Pa i on, znači, dopustio ovdje da taj se ponovo vrati u islam. Pa onda vidimo i milost Osmana radijallahu anhu i tako dalje, što hoće da spasi svoga toga rođaka. Tako i mi, znači, trebamo da se čampamo, da se borimo do zadnjega momenta da pokuša da spasiš njega i svoje porodice i rodbine. Mi smo iskreni ljudi, ako neko umre ko kafir, nosite đavo tamo, nećete doći na dženazu, ti si šejtan kafir. To se mora znati. To se mora razdvojiti. Jer Osman radijallahu anhu nije bolji od Omera. Omer imao taj stav, to treba odmah roknuti najbližeg rođaka. I Omerov je stav potvrđen Kur'anom i to je ispravno. Ebu Bekr radijallahu anhu je bolji od Omera. Ali opet imao taj stav, eto, pusti, nek poduče djecu, nek se otplate, nek i tako dalje.
Pa je potvrđeno ono što je Omer radijallahu anhu imao mišljenje. To je najbolje, nema tu kompromisa. Tu se dokazuje da si prava muslimančina. Jel? Ali evo vidimo, imaju ljudi neke ovakve stvari. Ovo su kasnije prigovarali Osmanu radijallahu anhu, muslimani neki što je postavljao svoju rodbinu, neke svoje rođake na poziciju. S druge strane, malo ima ljudi kome možeš vjerovati. A s druge strane, to što ti je rođak, što ti je rodbina, ne znači ništa. Postavi ga tamo, da mu neku poziciju, on pjandra bude. Nije dostan, nije mi do peta takvi ovi ljudi. Ovi neki ovdje što neku ljudi misle, ashabi ovo ono. Jesu oni. Ali ovaj znači bi otpadnik, pa se vratio. Pa onda ovi neki pjano postane za namjesnika. Ti meni ljudi do peta nisu. Šta bolan, jesam li bolji od njih? Pa bolan imam, zna muslimana, tebe, mene tamo, koliko muslimana zna bolje od ovih. Kako bolan, neću znat da sam bolji od ovoga. Od ovih ljudi da ja nisam bolji. Pjano bolan na poziciji. To neko stoji. Ovaj piše objavu i onda postane otpadnik. I onda se vraća kad nema gdje pobjeći. U zadnjem momentu se samo vraća. Tada se vraća u islam. Nije da je došlo se pokoj na vrijeme, nego kad nema gdje pobjeći, onda eto sad hoće da bude musliman. I opet dobija pozicije tamo, bude vladar Egipta ovaj. Ovaj vladar Egipta bio ovaj. A ovaj drugi isto neku poziciju imao, pa pjano bio i tako dalje. Ovo je bilo od ispravne kritike na Osmana radijallahu anhu, što su ga neki kritikovali. Normalno oni što su ga napadali, što su ga opsjedali, što su ga ubili, to su šeitani, kafri, satanisti bili. Ali ovo drugo, to je ispravno. Ispravno je znači reći tako i tako. Jel? Što tiče ovoga rivajeta, i prije se slično spominje ovako nešto kod Ebu Davuda. I ovo je isto ocjeno kao Hasan, jel bilježi još ovaj Nesai. Znači, poslanici nemaju takiju, ono, pretvaranje i tako dalje. To je, znači, izmišljotina od onoga židova. Ta takija ima dosta stihova satanskih u Bibliji za to. I u starom i u novome zavjetu. Pa onda su to ovi židovi, što je izmislio šizam, onaj jemenski židov. Spominje se, znači, u perzijskim i šitskim knjigama, oni ga još optužuju za neke stvari, ali imaju njegovo vjerovanje. A oni ga spominju u židovskoj enciklopediji na internetu, znači, minuci samo od istine. Abdullah ibn Sebe, minuci samo da ga nađeš na internetu, od istine od toga. To su osnivači, znači, šizma, isto ko što je Pavle, ili Savle, ili Pavle, ili Saul, ili Petar, kao ga još zovu, osnovo, jeli, kršćanstvo, pisao pismo, onaj, tako dalje, tako isto ova. Kaže, 40 godina proganjao sljedbenika Isa, ali selama, da na putu negdje u Damaskus, a sreo, kaže, Isusa Krista, rekao mu ovako, onako, sad proglasio sebe, jeli, upućeni, proglasio sebe apostolom Isusa Krista i tako dalje. Ove budale mu povjerovala neke. Tako dalje. E tako isto ovaj židov došao i počeo ko što ovaj počeo kršćanstvo, ovaj počeo šizam. I kasnije su oni normalno pisali, ne dodavali, kasnije su oni preuzeli to. Malo je to što on rekao i tako dalje. Stiže neki pokvarnjaka, da, ja isto poznati sa TV-a kao neki mislioci, neki poznavajci komparacije vjere, znači pokazali svoj kufr širk na bazirano ovome rivajetu, znači. Isto jer su rekli, evo kako može, kaže, da se ne ubije otpadnik. Može da se nubija, kaže otpadnik, pošto ovaj je bio otpadnik, jel? Ali problematika je što je, vidimo, ovaj otpadnik došao da ponovo primi islam. Pa i to nije moralo, znači, da se prihvati od njega, mogli su ga ubiti, znači. I to. To nije dokaz, znači. I ovo Ebu Davud spominje, već sam to spomenuo, znači, u predavanjima, ima to, jel? Doduše, poslije ovoga, u knjigama poslije, jer sam nešto ovdje sam morao, znači, od početka neke knjige, znači, da idem, ne od prve knjige, od prvoga toma. Iako sam to bio počeo, morao sam od ovih, jeli, od sedmoga, šestoga, petoga i sad evo četvrta knjiga i tako dalje. Pa znači, kažu, evo vidiš, nije ubio otpadnika, ali neće da ti kaže da ti navede ovaj rivajde i kaže da otpadnik ovaj došao da ponovo primi islam, da se vrati u islam. Kao hoće da kaže, nije u islamu ubijanje ovih otpadnika. Men bedele dinehu faktulu, ubiti onoga ko promijeni vjeru. Mi znamo, i navodio sam brojem primjer iz Kur'ana i Sunneta, kad se to ne radi, kad se to ne mora izvršiti, kad se to pusti do daljnjega, pa se onda kasnije izvrši i tako dalje. I kako se ne mora požuriti sa izvršenjem te, znači, kazne odmah isti sat vremena i tako dalje. Kako se dava nekoliko ili sat ili dana vremena da se razmisli i tako dalje. Da se uspita normalan čovjek, zdravo ono, je li ikad u stvari bio musliman i tako dalje. Ali kad se sve to uradi, ima kazna za to. Ko što svi nevjernici imaju, znači, u Bibliji, starom zavjetu, židovi i kršćani, pa u novom opet kršćani. Ubijanje, znači, otpadnika. Maltene u svakoj državi, veleizdaja,
države, ovo ono, to je sad druga vrsta vjere, jel? Nacionalizam i to. Smrtna kazna. Svugdje imaju smrtnu kaznu i svi hoće da je praktikuju. I ne samo to, hoće da ubijaju muslimane. Hoće da ubijaju i svoje ljude što prihvate islam. I to su radili stotinama godina. I onda sad negiraju i osporavaju nama nešto. Jer. Svakakvih je ljudi bilo i prije i danas. Nemo da se neko ništa čudi. Nije to bilo. Kako bola nije bilo? Bude to musliman, navodno dobar, s najboljim muslimanima. Se druži i sve postave na poziciju, nije zaslužio to mjesto. Nego ga halifa postavi, on pijano bude. I tako dalje. Ovaj zapisio objavu i onda laje i priča svašta i tako dalje. I opet ima nekoga dobroga muslimana, trećega čovjeka iz umeta iz halife, da stane iza njega. A ja i ovako mi muslimani, koji nismo mogli zaspati, po noći legnemo, razmišljamo kako će biti onoj braći, onim sestrama, treba im pomoć, trebamo mi rada i šaljemo pare, trebamo za islam ovo ono. I dan danas imamo takvi osjećaj. Ne bi ono jedan gvozdenjak dobio, kad bi pao na ulici kad mi trebalo, preskakali bi mi ovi kojima sam dobro činio, takvi su ljudi, da znamo mi s kim poklanjacima u veze, od tih takozvani isto muslimana iz džamije, i ne samo takozvani, nego stvarno musliman, nije počinio kufr širk. Duža nam je pare, ne bi nam gvozdenjaka nekoga bacio, preskočio bi preko nas, kad bi nas vidli na ulici da čamimo. Nećemo prosto, ali kao da prosimo, da smo bjednici, preskočili preko nas, a duži nam pare, a nisu kafiri. E takih ima isto. Tako se ne treba ništa čuti tome. Nego ovdje treba stati i bretit. Se ovdje, znači, ne čudit se kako sad ovo, nego divit se hikmetima, mudrostima što se vide iz suneta. Ovaki da budu bolji od mene ljudi. Ili da ja priznam da su bolji od nekih. Pa čovječe, znaš li koliko ima hadisa koji govore da ima bolji ljudi od ashaba? Od nekih ashaba. Ne, on je, znači, četvorice halifa. Ne od destorice kome već na dženet. Ne od učesnika bitke na Bedru. Ne od onih koji su dali prisegu pod drvetom. Nego ovi drugi koji nisu to bili. Spominje se u brojnim hadisima. Kad doće ljudi, govori Muhammed s.a.v. imat će nagradu 50 od vas. Kaže od njih ili od vas? Od nas. Kaže ne od vas. Neki ljudi kasnije dolaze imaju nagradu ko 50 nekih ovih slabih ashaba. I sad se čudi tome, jel? Pa u drugim hadisima umet poredi se kao sa kišom. Kao što kaže Muhammed s.a.v. ne zna se, kaže li bolje prve kapi ili ove zadnje. Oni zadnji tamo, jel iz umeta, koji su i iz umeta Muhammeda s.a.v. a iz mileta Ibrahima, pa u porivajtima i iz mileta Muhammeda s.a.v. Pa bit će i od ashabu Isa, ti ljudi, jel, pred kraj. To su među najboljim, najodobranijim isto. Kaže ovdje ta četvorica, kod nas neki koristove riječ četvrica. Ili može oba dvoje, ili ovo, ako ne može oba dvoje, onda ovo pogrešno. Jer je izvorno kod nas četvorica, a ne četverica. Ali ako je ušlo u riječnik, ako su ga ubacili, šta ćeš onda oba dvoje ide? Muškaraca kojima je Allaho poslanik, salallahu sallam, ne samo da nije jamčio bezbjednost, nego je rekao pogubite ih, znači ubite ih, makar ih našli pored Kabe. To su bili Ikrime ibn Ebi Džehel. Ikrime prima islam i prestigne brojne ove ljude, jel? Prima islam i pada kao šehid, jel? U ogromnoj jednoj šehidskoj akciji sad sam pojavio nekoliko stotina, jel, ljudi. Abdullah ibn Hatal, Mekris ibn Sebabe, Abdullah ibn Sad, ibn Ebi Sarh. Znači ovaj zadnji isto prima islam. Ikrim ibn Ebi Džehel je nedavno oslobođen Mekke primio islam i pao kao šehid u Šamu u vrijeme Ebu Bekrovog hilafta. Nije, znači, primio islam na dan oslobođen, nego se vratio. Bio je tamo, pobjegao sa ljudima da bježi u Afriku, da bježi, pa ga je stigla njegova žena koja je već primila islam, pa ga je dovela, znači, isti dan, ne vjerujem da je mogu ostići nikako. Ali nije bitno sad, to je manje bitno ovdje. Kaže i pao kao šehid u Šamu u vrijeme Ebu Bekrovog hilafta. Kaže, ostala trojica su ubijena. Što se tiče žena, to su dvije Mekisove pjevačice, od kojih je jedna primila islam, a druga pogubljena. Neki spominju da je 10 ljudi dobilo, ali evo ovdje pominju rivajetima 600. Neki spominju da 10 ljudi je rečeno kao da se pobiju kao zločinci. Ovdje kažu da su ostala trojica ubijena. Koji ovdje čovjek, znači se spominju u rivajetu ovdje, da je Osman došao s njim, kaže ovaj Ibn Ebu Serh ili Ibn Ebi Serh. I dolje onda gledaš, znači ovaj Ibn Ebisar, pa evo taj, znači, nije ubijen. Ali možda onda se odnosi na nekog drugog čovjeka ili onda mu ovo ime, jel? Nekako drugčije, jel?
onda ovaj Ibn Ebi Serh ili neki drugi čovjek, ili šta će onda biti, Allah najbolje zna. Jer taj za koje je rečeno da se ubije, eto, ostao je živ. Eto, primio njega islam i kasnije je bio namjesnik tamo. Osman ga opet postavio na neku visoku poziciju i tako dalje. Prema tome, ovaj komentar se ili se razilazi ovdje ili govori o nekome drugome Ibn Ebi Serhu. Ali sigurno da ovaj prihvatio islam ponovo sad, mi ne znamo šta je u srcu. Ne znamo ni prvi put kad je bio islam, primio islam, kad je zapisio objavu, ili tad se pretvarao ili bio munafik, ne znaš. Ne možemo mi to znati. Ali osnovana sumnja može da bude. Ako neko prihvati islam, piše objavu, da ostavi sve i kaže ne zna ništa nego što mu ja kažem, ja sam mu tamo pisao, ja sam mu izmišljao, ajte i tako dalje. Onda pitanje da li ikad je bio musliman taj. Ili se pretvarao. Ne moramo mi to znati nikako. Ima osnovana sumnja. Stič ovoga rivajta 2.6.8.3 ocjenje kao Hasan, rekao, bilježi ga još i Nesai. Koliko tu ima podvala, prevara učenjaka. Znači, ovdje ti je... Zašto sam ja izabrao, na primjer, ove metode sad? Ovakvoga, na primjer, držanja predavanja. Ima dosta, znači, stvari zašto. Može ovo da slušalac, da gledalac, muško, žensko bio, musliman, ne musliman, da vidi. Ovdje su kao neka predavanja. Ovdje su, znači, ajti i hadisi, pogotovo pošto je kanal o hadisu, hadisi je li ovdje u originalu. Zna se koja knjiga sa herekama napisano, znači, prevod značenja, komentarišem prevod značenja i riječ šta znači na arapskom jeziku i navodim ocjene, iako ovdje nema ocjena, puno navodim za svaki rivajet ocjene od učenjaka, spominjem tahrić, znači, gdje se još nalazi, u kojim zbirkama, gdje još ima ovi rivajeta i tako dalje. I onda opravdan ja i ljudi znaju o čemu pričam. Ne priča se iz glave, iako nije problem pričati iz glave, jel, na pamet, ali može čovjek pogriješi i nešto pobrka. Pred tobom, znači, dokazi u originalu, u prevodu značenja i opet neko sa sumnja. Kao što ovaj kaže, što ovaj priča. Pa imaš li sad ti dokaz i ja za nas i protiv nas ovdje? Zar nije ovo to što imamo? Zar nije ovo to što je vjera? Zar se ne uči ovako vjera? Kako ćeš drugčije učiti? Hoće neko znanje nešto da uče? Pa kako ćeš drugčije nego one cikluse, ona cikluse predavanja što mi je palo na pameti, što želim da držim i što i evo držim i tako dalje. Vidio ja da nema drugčije. I da je to ispravno učenje, da je to cunete tako učiti vjeru. Znači, pred tobom je snimljeno ovdje. Ajti, prevo značenja. I šta jezički znače riječi. I povod objave. I po kom kirajtu, po kom rivajtu. Sve knjige, znači, sve pred tobom. Ovdje isto, hadisi, iz koje zbirke, pod kojim brojem, u originalu, još sa herekama napisano, i još ti navodim ocjenu, i gdje se nalaze još ti rivajti. Znači, sam to, minuci od istine, udaljem, za svaku ovu stvar, se vidi, stvarno to ima. Vidi, ovaj nije podvalio, vidi ovo, vidi ovaj čovjek govori istinu, vidi ovaj čovjek spominje, čita, ajti hadis. I onda znaš s kim imaš posla. A ne ovi neki sumnjivi daje, sumnjivi profesor, sumnjivi nešto ti priča na pamet. Ima ovdje, ima ondje. Nema više šta da sumnjaš. Znaš tačno gdje ima, na kojoj stranici, pod kojim brojem zavedeno. I tako dalje. Još sam pogotovo ovdje na kanalu, znači, snimio kutubu site čitave. Sa ocjenama, znači, i na drugom jeziku. U prevod, znači, na engleskom jeziku. I onda stranice su ti napisane. Gore vidiš sa koje stranice je to uzeto. Sa koje internet stranice je uzeto to. Ko stoji za toga? Ko je preveo, gdje se štampalo, sve jasno. Može znači da uzmeš to informacije te da i testiraš odmah. Minuci znači od istine samo. Nije samo neko rekao ima Ebu Dao, znaš, pogledaj tamo džihad, ima neki hadis, tako nekako. Nego sve detaljno riješ, poriješ. 2684. rivajet od Amra. Kaže, ko mi je ispričao njegov djed, prenijevši od njegovog oca da je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, dan oslobođenja Mekke, rekao, četvorici ne garantujem sigurnost ni izvan harema, ni u njemu. A onda je spomenuo njihova imena, također ne garantiram sigurnost ni dvijema Mekisovim pjevačicama. Jedna od njih dvije je poslije ubijena, druga je puštena pa je primila islam. Vidimo, znači, da se i žene mogu radi kufra i širka otpadništa ubijati. Ili ne mora biti otpadništa, recimo vrijeđanje, napadanje islama i muslimana, može tako. Što se tiče da je ova jedna puštena i primila islam i ovi neki što su pušteni pa se pokajali, to je bilo pravo, znači, posebnost Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, o tome sam prije puno govorio. Znači, taki se odmah ubija. I ovdje spominju učenjaci, već smo naveli u prošlim predavanjima, kako govore, kad neko dođe s tim napadima, taki se ubija i ne traži se ni pokajanje i ne prihvata se od nje. I da hoće da pokođa da primi islam, ništa ne moraš primiti, ne moraš od ništa prihvatiti. Pa ako recimo oni iskreno prihvate to,
Pa možda im se Allah subhanahu wa ta'ala smiluje, ali svakako im dolazi smrtna kazna. To znači prije nego što se ufate. Jer ako dođu na vrijeme, ako dođu prije nego što ufate, znači primaju islam, kaju se, onda se normalno njih prihvata pokajanje teuba. Ali ako budu ufaćeni kao nevjernici, onda se od njih ne prihvata. I to spominje Ibn Kajim, spominje ovdje učenjaci, isto ovdje u komentarima, u fusnotama, ovdje to je poznata stvar. To je posljednost Muhameda, sallallahu alejhi ve sellem, mogao da oprosti, da pusti tak ili ne, ono znači da oprašta on grijehe, samo Allah subhanahu wa ta'ala oprašta grijehe, nego ono izvinjenje ili da se prihvati pokajanje od njih. Pa je to posljednost Muhameda, sallallahu alejhi ve sellem, se tiče zarobljenih ovih nevjernica, između ostalo koje su jeli, zarobljene u ovome stanju, kad su napadali i pjevale, vrijeđali, znači Muhameda, sallallahu alejhi ve sellem. Tako da ovdje jasno, znači, ovo sam dosta puta spominjao i ovdje sad dosta više. Znači, iako ja brže pričam, pa onda jel ponavljam, dosta sam puta to ponovio, sasvim je to jasno, jel? Što tiče ovoga rivajeta, oće ne kao daif, oće ne kao slab, bilježi ga još Taberani. Ali ovaj propis je svakako, jel, potvrđen brojnim drugim rivajetima. Što se tiče, jel, prihvatanje, znači, islama od ovakvih nekih ljudi ili odbijanje, jel? Dalje, 2685. rivajet. Od Enesa radijallahu anhu kaže, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je ušao u Meku na dan njenog oslobođenja sa kacigom na glavi, kada je skide dođe mu neki čovjek i kaza da se Ibn Hatal okačio o prekrivač Kabe, a on reče ubijte ga. Znači, iako je zabranjeno ubijanje u Meki, sve to mjesto, između ostalo znači nema ubijanja, pogotovo tu kod Kabe i sve nema veze da mu se prolije krv, znači kod Kabe ispod prekrivača, ispod ugrtača. Kabe za ovakvoga teroristu, za ovakvoga šeitana kafira. Kaže, kada je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ušao u Meku, naredio je da niko ko se skloni u krug harema ne smije biti ubijen, znači svi su dobili amnestiju. Kaže, osim Abdullaha ibn Hatala i Abdullaha ibn Sada. Za njih dvojicu je rekao da ih ubiju makar se okačilo prekrivač Kabe. Razlog zbog koga je naredio da se ubije Abdullah ibn Hatal taj što ga je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem, nakon što je primio islam, poslao sa još jednim ensarijom da prikuplja zekat. Kada je otišao, ubio je slugu koji je bio musliman. Vratio se u nevjerstvo i nabavio dvije pjevačice koje su pogrdno pjevale Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ovo bilježe svi, znači, je li autori Kutubu Site, znači u šest knjiga se najmanje ovo nalazi. Znači, zašto se ovaj mora ubiti i ne prihvata se pokajanje? Da je samo bilo otpadništvo bez ovih drugih stvari, pa da se vrati na vrijeme, moglo bi se prihvatiti. Ali, pošto je, znači, ubio muslimana, kajo se, nekajo se, mora biti ubijen. I radi ovih pjevačica, i što je popljačko pokroz zekat, i zato se mora, znači, svako od ovih stvari mora se ubiti. Pa, pokajo se, ne pokajo se, ovaj normalno krepa i crka je šeitan kafir ko nevjernik, jel? Ovo je zabilježio još i ima muslim, i ovo je zabilježio još i Buhari, ovo je sve znači sahih. Nema nikakve sumnje u ovo. Dalje. Oko pogubljenju vezanoga za obiljika. Tačno je da je ovi neki što vas da govore, nije to samo radi otpadništa, nego je bilo je to još neki drugi stvar. Nije dovoljno radi otpadništa ubi čovjeka. To se spominje u brojnim drugim hadisima. Tako da je, prema tome nemate ovi prevaranti, prevare, znači ne mogu te više prevariti. Ko posluša jednu vrstu ovakvog predavanja, jer ja znam šta je i meni trebalo i šta treba drugim ljudima iz iskustva, iz čitanja, iz učenja. Nema znači bolje nego da se svaki ajet i svaki hadis snimi i da se komentariše sve i da se navede ocjene što tiče rivajeta, što tiče ajeta, je li to ne treba, čitav je Kur'an mutevatir, neki hadisi mogu da u stvari nisu hadisi, da ima lana slab prenoslaca ili da ima neka mahana u tekstu. A to ne može biti što se tiče Kur'ana. Pa su ti to glavna predavanja, tako se znači uči vjera. Treba ako šejha nešto, kakav bolan, to ti je jasno znači. Pred tobom svi ajeti, svi hadisi, povodi objave, objašnjenje svake riječi, šta znači u jeziku, šta znači u ajetu i šta znači u hadisu. I nema dalje od toga. Još ti se spomene, kaže ti se šta je derogirano, jel? Šta je derogirajuće. Još ti se objasni kako ima šta veze sa čim i šta je bilo objavljeno prvo, drugo, treće i sve je od početka do kraja i tako dalje. I onda kad to, onda nema više ništa. Onda znaš da je to tako. Znaš da je to takav put učenja vjere. Ne moraš uopšte klečiti na koljenima. Pred bin ovim, bin onim.
A ako mi Allah da milione ili dovoljno imetka, bit će znači prevedeno još knjiga tu. Bit će prevedeni svi, inša Allah, hadisi. Sve hadijske zbirke će biti prevedene sa ocjenom rivajeta i bit će prevedene i ove, inša Allah, knjige gramatike i riječnice arapskog jezika. Tako da, ko hoće da putuje u Meku, u Medinu, u Bejtul Maktis radi posjete ili nečega može. Ili radi znanja, nije problem. Ali od tagvodske satanske vreme ne smiješ uzima znanje. Od šeitana kafira se ne uzima vjera. Pa ako hoće da putuje, tako nije problem. Ali ću se ja, inša Allah, pobrnuti ako dobijem ove pare. Pobrnuti se da ne moraš od toga putovati. Ko hoće znanje, neće morati od toga putovati. Sve će to biti, znači, prevedeno, oštampano, izbačeno, znači, na internet. I besplatno na stranicama da može čovjek sam sebi da kopira ili da čita svaki dan. A inša Allah, bit će ovako i na ovim kanalima u formi videa izbačeno. Tako da možeš slušati, čitati to. I sa komentarom i bez komentara. Možeš onda legneš i samo se koncentriraš i slušaš kako ti se čitaju jeli, hadisi i u prevodu značenja, originalu i sa ocjenama. I ako hoćeš samo da slušaš tekstove, može u prevodu značenja, a može isto jeli, da slušaš i predavanje, se to sve komentariše, zavisi sve. Šta hoćeš, koliko možeš podnijeti, u kakvog si psihofizičkom stanju toga jeli, dana, toga momenta i tako dalje. Koliko vremena imaš i okolnosti jeli, o pogubljenju vezanog zarobljenika. Od Ibrahima kaže Dahak ibn Kajs je htio Mesruka postaviti za namjesnika. Umare ibn Ukbe mu reče, zar ćeš Osmanovu gubicu postaviti za namjesnika? Mesruk mu reče, ispričao nam je Abdullah ibn Mesud, a on je pouzdar. Kada je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem htio pogubiti tvoga oca, tvoj otac je rekao, ko će se brinuti o mojoj malodobnoj djeci? Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem reče, brini se o sebi jer tebe očekuje vatra. Ovim sam ti želio kazati, rekao je Mesruk, ono što bi ti i Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Što tiče ovoga rivajeta, on je daif svakako. I ovdje ima nevjerovatno čudni stvari, znači, što tiče ovoga teksta. Hoće neko da postavi ubicu Osmanovog za namjesnika. Treba i njega ubiti onda. Treba tu ubicu ubiti. Treba toga što hoće da ga postavi za namjesnika ubiti. Treba se eliminisati. To su teroristi, šeitani, kafiri, satanisti, koji ikak smatraju uopšte da ima imana mrvica kod ti ljudi što su htjeli, ili pogotovo kaže Osmanov gubicu. Navodno ovaj tvrdi da ga on lično ubio. To je još gore, znači. A i to se ne zna. Odakle zna to? Odakle mu ta informacija za to? Inače, ovo je rivajet je daif. Znači, niti je ovo hadis, nego se samo spominje, znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da je nešto rekao nekome kod ti, znači, ovo je slabo. Ovo bilježi još i Bejheqi u Delailu Nubuva knjizi, jel? I ima nešto, znači, kod Ibn Hišama i tako da, inače, ovo je slabo. Onda, što se tiče ovdje, jel? Spominjuje se jedan Ukba ovdje. U komentarima kaže da je bio apsolutno neki pokvarenjak, neka loša osoba, jel? Da je prešao sve granice u mržnji prema Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Kažu da je on bacio isto utrobu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, znači dok je klanjao, dok je bio na namazu, znači utrobu iz deve, da je to taj bio. Jel? I da su ga onda ubili muslimani, jel, u zarobljeništvu, dok se vraćao sa Bedra u Medinu. Što se tiče komentara za ovoga jednog od ljudi, jel, Allah najbolje zna šta je od ovoga sve tačno, jel, ovaj rivajt ocjenjen kao slab, rekao sam prije, jel. Tako da, ovdje ima, znači, katastrofalnih grešaka i shvatanja. To što neko se spominje u nekom rivajetu, nekom je događaju, a to daif, a i da je sahih, nije hadis, nego neka njihova mišljenja i razgovaranja, znači, to za mene ništa ne znači, to niti moram uzeti obzir, takvi smo mi svi muslimani. Mi uzimamo obzir, znači, ajte i hadise, ono što je proizilazi iz toga. A proizilazi da se moramo držati i suneta halifa, zato što su upućeni, što su četvorica, znamo ko su, i zato što ne donose samo svoja mišljenje, znači,
nego i konsultuju druge muslimane i složi se umet na tome, a ne može se složiti na zabludi, a svima im obećan dženet, pa je to jasno, jel? A ne da je govor bilo koga, ashaba ili tabina ili nekoga slično, da je to dokaz u vjeri. To nije tako. O pogubljenju zarobljenika strijelom od Ibn Tilija, da je rekao, bili smo u vojnom pohodu sa Abdurrahmanom Ibn Halidom Ibn Walidom, kaže, dovedena su mu vezana 4 snažna neprijateljska vojnika. Pa je naredio da ih pogube i pogubili su ih strijelama. Znači, opavili strijelu isto ko što ono ima strijeljanje, iz puške ima strijeljanje strijelom, jel? Odatle i dolazi riječ, strijeljanje. Jer ne spominje niko više, iako su metci, ne spominje niko metkovanje, nego od strijele je strijeljanje. Upucavanje, znači. Ibn Vehbe rekao, kaže, pogubili su i strijelama vezane, to je doprlo do Ebu Ejuba Ensarija, pa je rekao, čuo sam Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kada je zabranio da se neko ubija vezan. Tako mi onoga u čijoj je ruci moja duša, kada bi se radilo o kokoški, ne bih je ubio vezanu. Zato je čuo Abdurrahman ibn Halid ibn Walid i oslobodio 4 roba. Znači, radi toga prekršaja. E sad, stiče ovoga rivajeta, da je naredio ovo, jel, da se uradi, Abdurrahman ocjenio kao daif. Znači, ovo je slabo, jel? A ovo je zabilježio Imam Ahmed. Onda je onaj, ovaj komentar idol izgleda isto, ne navode ocjenu, ali valjda se navode, smatra tako, znači ovo se nije ni desilo, onda ovo je slabo. Rivajet, a onda opet komentar Ebu Ejuba, a evo izgleda da nije njegov ni komentar, nego da je to slabo. Opet se ne može prihvatiti, jer se životinje neke velike bijesne ne mogu svezati. To znamo, jel, da se povežu noge ove prednje, da se ne može promaknuti deva kad se zakolje. Ili nekoga velikoga vola, ili nešto, znači, ono, zakači se noge, pa se spusti napod, pa se onda, jel, zakolje veza, normalno da može, znači. I deve se tako, jel, ono, svezani noga, znači da sad ne smije ni kokošu, ne smije nikakvu životinju zvezati čovjek da je zakolje, i to je, znači, neispravno. Ali onda on nije rekao, ovo je i daif, znači, nije rekao on to. I tako da je. Prema tome, ne može se ni Ebu Davudova zbirka čitati, ono, samo bez ocjene rivajeta. Jer dođe onda do pogrešnog shvatanja, do pogrešnih mišljenja i tako dalje. I razišli su ovi neki fakisi, ovi neki učenjaci, zbog toga što nisu poznavali hadise. Hem, uopšte ne znaju za tekstove, nisu čitali, nisu ispunili uvjet uopšte da davaju fetve i odgovore. A drugo, ne znaju je li vjerodostojno ili nije vjerodostojno. Znači, kako god okreneš, katastrofalno su pogriješili. O darovanju slobode zarobljeniku bez otkupa. Danas radi Allahanu, kaže, 80 naoružani Mekelija se spustilo sa brda Etenin u vrijeme sabahskog namaza prema Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i njegovim ashabima želeći da ih pobiju. Bijahu zarobljeni, a Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih oslobodi. Zamislite, ovo je bijahu zarobljeni. Znači, nije to samo neko pricne neko dugme i lanci dođu s neba i gotovo. Nego čovječe, treba ih ufati, treba ih zarobiti, treba ih pobijeti ili treba ih ubijeti da se predaju, da će biti, inače će biti ubijeni i tako dalje. Znači, nije to lako, samo kad došli bijahu zarobljeni. Treba neko da ih zarobi, čovječe. Nisu svaki put dolazili meleki ili skoro nikad nisu dolazili. Meleki s neba, s lancima i vezali ih i vodili ih. Predavali ih muslimanima. Na sudnjem dan imaju takve neke stvari. A na dunjaluku, Allah najbolje zna da li si kad to desilo, ima ikakav dokaz za to. Kaže, bijahu zarobljeni, a Allaho poslanih, sallallahu alaihi wasallam, ih oslobodi. Tim povodom Allah uzvišen i objavi, on je zadržao ruke njihove od vas i vaše od njih u sred Mekke i to nakon što vam je pružio mogućnost da ih pobijete. Allah dobro vidi ono što vi radite. I sura Al-Fetha. Je li ovo je vrlo bitno, bilo da se ovako desilo. Ovo je sahih, bilježi ima muslim. Mi znači ne bi znali ovo. Ovako je došlo objavom. Muhammed sa sve ne mogu to da uradi. Danas nema to, budu neki zarobljeni emir, samo kao je puštaj ovako onako. Nema, pola muslimani su konc logorima. Ovo je posebna situacija bila. Posebnost Muhammeda sallallahu sallam. Posebnost su ajeti objavljeni po pitanju propisa uopšte ratovanja kod Kabe i u Meki, i u Mesjidul Haramu, i u Harem uopšte, jel, i tako dalje. I onda ugovori potpisani bili, onda treba musliman da oslobode, pa onda ovi što su najgori bili kafiri, do zadnjega momenta se borili protiv islama i muslimana, znači i Mekelije i oni iz Tajfa, kad je bilo masovno otpadništvo, Meka i Tajf neće da budu otpadnici. Zadnji, malte ne, primjer islam, najviše se borili protiv, ali neće da postane otpadnici. Kad su ušli u islam, ne napuštaju ga.
Tako isto stanovništvo Medine, ovi ostali po mnogim mjestima, znači otpadništvo masovno. Pa ovo je opet posebnost Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, posebnost, znači ajeti objavljeni ovdje. Što se tiče osvajanja Mekke i tako dalje. Na drugim mjestima nije Mekka gdje se muslimani bore. Nema autoritet ni vladar, ni emir da kaže samo puštaj ove ovako onako. Nego je prvenstveno daj vamo zarobljene muslimane ove smradove tamo šalji da se dobiju nazvan muslimani. Zašto smradove? Tako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da su to smradovi bili. Ti zarobljeni poganta. Tako su hadisu spominjali. Nema obolen da vas kršćani prevari, da kaže vidi kako govori, vidi kako priča. Pa pogledajte samo njihovu knjigu. Jer može biti od Boga to knjiga? Vjeruju židovi kršćani u starom zavjetu. Kaže, jedi govna, doslovno. Jedi govna i pi pišaću. Jedi govna sa kolačom. Tako u Bibliji stoji. Ja sam čitao, držao detaljno predavlje o tome. Ne treba ni meni pamet soliti. Ne treba ni meni neki pedofil pop, ni rabin da mi govore tamo. Seksualni manjak, da meni objašnjava što ima u njihovim knjigama. Sad ću da sam to čitam i da kažem istinu, da predočim to i muslimanima i nevjernicima, ne bi li ostavili, u nadi da ostave tu vjeru da pređu, da postanu muslimani. Neće meni neki tamo bin ovaj, bin onaj čitat, hadisan i tumačit. Evo ja imam ovdje, gdje su njihovi dersovi? Da vidim gdje su ti, taj neki bin ovaj, bin onaj. Ne zna beknut moj materni jezik, on će meni davati fetve i nešto govoriti. Evo ovdje, pred tobom i preda mnom. Imaš potrebu sad, jel, da klečiš pred nekim beduinom, da ti na kašticu dava jedan gram. Ovdje čovječe čitave zbirke hadijske, spomenute, objašnjene. Možeš mi se svaki dan javiti, malte ne. Skoro svaki dan ti mogu odgovoriti, mogu ti napisati. Ako ti nešto nije jasno ono, hajde dođi do njih. I tako dalje. Evo ja ti nudim saradnju, hoćeš da prevodiš njega, plaćiti. Hoćeš da radi za islam, plaćiti. Nije problem. Uradi za neko dobro, ja ću uzeti nagradu, normalno su njen dan. To se podrazumijeva, ne moram ti ni pisati to. Ako ti platim, dobio si ćevape. Ali nekad je dozvoljeno raditi za ćevape, a i za sevape. A može i samo za ćevape bez sevapa. Može i za to, nije problem. Ja ću treći ban istinu, nešto ja slagat. Ja sam poznat po tome da govorim istinu. Valjda, posle velikih predavanja i toga, valjda ste mogu uvjeriti neko šta ovaj čovjek hoće, šta ovaj čovjek radi. Jel'e? Nema reklama ovdje na ovim predavanjima, znači ovim dersima. Nema reklama ovdje na kanalu, jel? Ovo je besplatno sve. Za tebe. Pa je ovo, znači, sasvim jasno. Posebnost ovih propisa, jel? To bi bilo što tiče 2688, 2689. Prije toga komentar kaže kod Ahmeda ima u predanju da stoji da se 80 naoružanih ljudi iz Mekije na Hudejbi spustilo niz brdo tenim dok je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa sahabima bio na sabaskom namazu sa ciljem da ga ubiju. Oni čekaju ono da vide, klanjaju ljudi, e sad, na njih, jel? Sljedeći ovaj rivajt je od Muhameda ibn Džubeira ibn Mutima, a on od svoga oca, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem, zarobljenicima Bedra rekao da je Mutim ibn Adi živ i da kod mene intervenira, ili znači da traži ili da intervenciju čini ili da urgira, jel? Za ove da ih pustim, radi njega bi ih pustio bez otkupa. Ovaj učinio uslugu Muhammedu sallallahu sallam, jel? Bio od onih pravednih kafira, jel? Pokušao da nešto pomogne, jel? Kad su ga proganjali, onda Muhammed sallallahu sallam hoće da vrati, jel? Uslugu. E, vidite sad ovo kako je ovi podvaljuju, kako neće da kaže. Šta se spominje ovdje, znači, u hadisu? Ono što sam ja malo prije rekao, jel? Šta se spominje, znači, ovdje? Ovdje, znači, spominju se ovi, znači, prljavi, ovi smradovi, jel? Ali neće da prevedu to, neće da to kažu, jel? Ima ovdje ovi prljavi se spominju, znači. Haulaj, ovi enetna, je tako? Ima li to? Ima. Ovi smradovi, ovi prljavi, ovi pogani ovdje. Imaju drugim rivajtima, sad si to spominjaju, imaju druge riječi, znači. To je to, znači. Nego reka, ako je samo ovi, ova pogana, ovi smradovi. Šta se sad tu neko ima stid? U Bibliji smo rekli šta stoji. I ne samo to. Ima još gori stvari u Bibliji.
spominju se tamo spolni organi, spolovila kao u konja i kao u magarca. Nek čita on to svoje djece da vidim šta će reći. Kako će podnijeti, jeli, susret sa tim stihovima, navodno Božja riječ, jeli. Kako će se s tim susresti. I ovdje, šta se stide da kažu pogani smradovi, kad se spominju te riječi ovdje, kad je to poznato, kad je tako rekao Muhammed sa svem, ovaj sahih zabilježio Buharija, između ostalog, jeli. A ovaj mutim je garantovao i davao protekciju, htio da zaštiti Muhammeda sallallahu selam, kad su ga proganjali ovi mušici Kurejša. Kad se vratio, znači, iz Tajfa u Meku, a ovaj čovjek bio kafir, a umro kao kafir. A još, znači, u tim situacijama tada je mogao čovjek musliman da zaštiti, da dobije zaštitu, znači, od nevjernika. Mogao. Bilo da mu je neki, jeli, dalji rod, ili da je neki kao poznanik, ili onaj neki biznis ili neki prijatelj, neka vrsta prijateljstva, jeli, koja nije ona što izvodi iz vjere, a isto tako je Abu Talib je radio, jeli, štitio Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i dozvoljeno voliti te neke nevjernike. Spominje se u Kur'an, ti ne možeš uputiti onoga koga ti voliš. A o kome se govori o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem? A ko je taj koga on želio, volio bi da ga uputi? Ebu Talib. A jel ga volio? Jeste. Jel dozvoljeno voliti neke nevjernike? Jeste. Jel to činio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Jeste. Jel u Kur'anu toga nije? I tako dalje. Ovo je znači sasvim jasno, ovdje nema tu ništa da su to bili pokvarnjaci, da su to bili smradovi. Pa u Kur'anu se spominje znači neđes, da su oni neđes. Sama poga, da su ridz, prljavština, poganština, takvi su ti nevjernici. Šta sad pretvaraju ovdje? Što se ne kaže da ima ta riječ, jel? I sad ja to sve spomenem i opet se navodu, u mene sumnja. Ne sumnja se ni u neke što prevode, ni u neke bin ovoga, bin onoga. U mene se navodno sumnja, jel? Gdje su onda te laže, gdje je ta podvala? Šta sam to tražio od tebe? Šta sam to dobio od tebe? Šta mi to možeš dati? Da me interesuje i tako dalje, jel? سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك